Polovremenović izvestan pas prema Pašiću i Reda. Pašić je izvrsno šutirao, to je bilo u samom početku susreta i samo sreća sačuvala je rumunskog golmana Jonjicu da ne primi gol i sa jednom intervencijom golmana Sarajeva Janjuša šutirao je petku. Inače u ekipi Korvinula sada nastupaju tri standardna reprezentativca Rumunije, to su Andone, Klaj i Bogdan, dvojica mladih, Redni Gabor, a tu je svakako najpoznatije ime, sada istina 34-godišnji Florea Dumitrake, 40 puta reprezentativac u najboljoj selekciji Rumunije. Janjuš Ferhatović pa Kapetanović započinju akciju. I evo sad je Paško Vidovac koji je uputio petku, međutim vidjeli ste Janjuš je bio na mjestu i vrlo dobro intervenisao. Rade da će pokušati na repusti Janjuša, a petku započinje novi napad Korvinula. Izvrstan pas na desnu stranu prema Pašiću. Centar šut. Skočio je Lukić i Hadži Alagić dovodi u 9. minuti Sarajevo u vodstvo 1-0. Zaista, rekao bih, lijepa, efektna i efikasna akcija napadača Sarajeva. Vrlo jednostavna, ali zato izuzetno efektna. Mladi Hadži Alagić, dakle, u 9. minuti dovodi Sarajevo u prednost. Zamijenili su mjesta u ovim trenucima Pašić i Sušić. Sušić na lijevom, Pašić na desnom krilu. Evo sada Vidović se probio. Pašić, udarac, vrlo dobar udarac sa nekih 16-17 metara i za malo pored gola. Zapažen. Janjuš. Sušić. Još jedno precizno dodavanje prema Pašiću. I evo, još jedna prilika, govorili su da se zaista radi o jakoj ekipi. I evo sada 2-0 za Sarajevo, drugi gol u 20. minuti postigao je Lukić. Pašić je još jednom izvanredno centrirao. Lukić i evo Sarajevo vodi 2-0. Zaista, bio je to sigurno veliki šok za njih. Sada Pašić u akciji, pogledajte tu akciju, zaista izvrsno je lijevo krilo Sarajeva, Pedro Pašić s ovom akcijom uspio da postigne treći gol za Sarajevo. Bio je to u 80. minuti, prava majstorija Predraga Pašića i rezultat smanjen na 4-3. Lukiću. Izašao je golman od Mirca i Lukić pogađa mrežu. Rezultat 4-4. Prema tome sada je ostvario veliku prednost, ali i pouku sigurno da nema lakih protivnika i sigurno da će u revanšu imati to na umu. Eto toliko, poštovani gledalci.